Faith Matters. An interactive program brought to you by MTA International. Bismillahirrahmanirrahim. Dobrodošli u još jednu emisiju Faith Matters, program u kojem mi razgovaramo o mnogim trenutnim problemima i pitanjima prema islamskom učenju. Kao što znate, ovo je interaktivni program, tako da diskusiju koju imamo je radi vaših postavljenih pitanja. Možete nas kontaktirati na faithmatters@mta.tv. Pošaljite nam vaša pitanja i komentare ili bilo koje primjere u vezi naše emisije. Također možete naći sve prijašnje emisije na našem YouTube kanalu MTA Online 1. Drago mi je da poželim dobrodošlicu našim učenjacima. Imamo gospodina Kasim Muina koji trenutno radi za MTA program International i gospodina Maulana Abdul Ghani Jahangir Hana koji je glavni za centralni francuski odbor. Assalamu alaikum, džezakala što ste se odazvali našem pozivu za današnju emisiju. Kao što sam spomenuo, imamo raznih pitanja o kojima ćemo da razgovaramo danas. Počinjemo sa pitanjem koje stiže od Ibrahima iz Nigerije. Gospodin Ibrahime, hvala vam na lijepim komentarima upućenim i za vaše pitanje. Njegovo pitanje je sljedeće. Da li je moguće da imamo razgovor sa nekim koji je preminuo ili možemo li pozvati nečiju dušu nazad i postaviti pitanja? Gospodine Kasime, možete li nam odgovoriti na ovo pitanje? Da odgovorim ukratko, ne, mi ne možemo razgovarati sa onim koji su umrli i pozivati njihovu dušu natrag. Da bi to uradili, morali bi imati neku fizičku vezu sa ovim svijetom. Tako da nije duhovna povezanost. Duhovna veza je za drugi svijet. Muslimani vjeruju u koncept duše i tijela. Oba dvije stvari su povezane na ovom svijetu. Kad osoba umrije, njeno tijelo istruhne, kako god duša ide na posebno mjesto i ovo je šta muslimani vjeruju. Obećani Mesija a.s. je spomenuo u knjizi Filozofija učenja Islama u vezi ovog stanja. Kao prema časnom Kur'anu, stanje barzah gdje duša odmah ide poslije smrti. Regarding this state as being barzakh, into which the soul goes immediately after passing away. And regarding this, the Prophet Muhammad has said I on je rekao da i tijelo i duša idu na posebno mjesto gdje će da se odmore. Samo što je tijelo istruhlo, a duša ne. Onda iz ovog stvara se pitanje u vezi duše. Zar ne može imati nikakvu vezu sa ovim svijetom? Kur'an nam govori na mnogim mjestima. In various places. For instance, it says in one place, وَحَرَامٌ عَلَىٰ قَرْيَةٍ أَهْلَكْنَاهَا أَنَّهُمْ لَا يَرْجِعُونَ. Da je haram, zabranjeno za bilo koju dušu da uđe na ovaj svijet i da se vrati. Znači nemoguće je da se vrati. Onda kaže na drugom mjestu. وَمِنْ وَرَائِهِمْ بَرْزَخٌ إِلَىٰ يَوْمِ يُبْعَثُونَ. Iza onih ljudi koji su preminuli postoji barzah, barijera, do dana oživljenja. Znači da nema načina komunikacije. Ali aspekt da se molimo za umrlog, kao što je Hazreti Halifatul Mesih, trenutni vođa Ahmedija džemata, nedavno rekao da se molimo za umrle može uzdići status naših voljenih. Ovo je nešto što je pohvaljeno. Kad odemo na mezar pa se molimo za naše umrle kao što je bila praksa poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, ali da fizički s njima razgovaramo, to je nemoguće. Ali utjecaj da neko može imati na umrlu dušu je kroz molitvu i intervenciju uzvišenog Boga. Hvala ti na vrlo širokom odgovoru. Gospodine Džahangire, a šta je ako sanjamo umrle? Znači, mi možemo vidjeti nekoga koji je preminuo u viziji ili snu i razgovarati s njim.
kako je to blizu realnost, prema ovome što nas je naš brat pitao. Da, svi od nas smo to doživjeli ili da vidimo u snu živu osobu ili mrtvu i razgovaramo s tim osobama. Ali da li je to zaista ta osoba koja je umrla? To je vrlo subjektivno. Naravno moramo shvatiti i da su snovi dio tog duhovnog oblika i tako znači ako postoji ikakva veza sa umrlim, bit će kroz duhovnu vezu. Ali kao što je Kasid rekao, ne možemo imati dvostrani fizički razgovor sa tom umrlom dušom. Šta onda mi vidimo u snu? To je manifestacija od nečega drugog, znači Allah želi da neku poruku da osobi. I kao što znamo da Allah razgovara sa svojim stvorenjima, on koristi formu razgovora sa kojom su ti ljudi upoznati. I da im se da do znanja da poruka dolazi izvan ovog svijeta. On koristi nekog ko je preminuo. I osoba će da shvati da je ta poruka izvan ovog svijeta, ali to može biti melek koji uzima ljudski oblik tako da osoba može da razumi meleka, jer meleci prema definiciji su stvorenja koja mi ne možemo razumjeti, zato što pripadaju različitoj dimenziji duhovnog svijeta koja je nedostupna ljudima. Ali da li umrli mogu saznati bilo šta? Im mi govorimo, izgleda da mogu, ali ne mogu uzvratiti. Ovo se ne može desiti preko umrle moći, niti preko naše moći, nego preko Božje moći i njegovog odobrenja. Znamo u vezi časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kad se obraćao mrtvim tijelima neprijatelja koji su poginuli na bitci na Bedru. Pitao ih je da li je Allahovo obećanje istinito za vas, kao što je za nas. Ashabi su rekli, oni su mrtvi ljudi, kako te mogu čuti? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, oni me mogu čuti bolje nego vi. Znači nešto se dešava, ali oni ne mogu odgovoriti. Mi ovo ne izmišljamo, ovo je prema kuranskom ajetu, sura 35, ajet 23. Which is chapter 35 and it's verse 23. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما يستوي الأحياء ولا الأموات إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في القبور. Živi i mrtvi nisu isti. Ne čuju te, niti ti njih čuješ kao što čuješ žive. Allah daje da čuje onaj koga on hoće. Znači Allah može im dati da čuju, a ti ne možeš učiniti da čuju oni koji su u grobovima. Kao na primjer kad odemo na mezar, kao što je gospodin Kasi spomenuo, pozdravimo ih selamom. Ovaj selam oni mogu čuti ako Allah odobri, ne preko njihove moći niti preko naše. Ovo je moj zadnji primjer zašto mi se ne možemo moliti mrtvima, zato što nas ne mogu čuti. Ako Allah to ne dozvoli i ne mogu nam uzvratiti, kao što Allah kaže u Kur'anu, besmisleno se moliti mrtvima, ne mogu da vas čuju. Moramo shvatiti da govorimo o dvije totalno različite dimenzije, fizičkoj i duhovnoj. One se mogu poklopiti do nekog stepena, samo ako Allah dozvoli, ali generalno ne. Sljedeće pitanje je od gospodina Aziza Ahmeda iz Kanade. Njegovo pitanje je razlika između podmićivanja i poklona. Daje primjere gdje neka preduzeća daju vrlo skupe poklone važnim ljudima, što očigledno može da promijeni njihovo mišljenje. A drugi dio njegovog pitanja, možda su ovi pokloni dati njima poslije ugovora, ali oni opet mogu biti od značenja u budućnosti. Gospodine Džahangir, možete li nam reći nešto u vezi ovoga? U vezi te razlike između podmićivanja i poklona? Koja je linija koja dijeli ovo dvoje? Linija između ova dva postoji. Stvarno mi se sviđa ovo pitanje jer je povezano sa stvarnim životom u kojem živimo. Prije nekoliko dana sam gledao dokumentarni program jedne zemlje gdje mito i korupcija je
na svakom stepenu društva. Neko čije je zemljište bilo ukradeno otišao je u policiju da napravi prijavu. Za njih da bi napravili tu prijavu morao ih je podmititi. Da bi oni poslali prijavu u sud morao je da potplati i sudiju. I bila je komisija postavljena u toj zemlji da bi ukinuli podmićivanje. Ali možete vidjeti koliki je to težak problem i kako jadni ljudi pate svugdje. I naravno zato što je Islam savršena vjera i ima savršeno učenje, očekujemo da nam da jasna pravila u vezi ovoga. I nalazimo ih u Kur'anu. Allah striktno i kategorično zabranjuje ikoga ko pokušava kupiti pravo bilo koga, plaćajući nekoga da bi podstakli vlasti da dobiju nešto što ne pripada njima. Mito i korupcija su apsolutno zabranjeni u islamu, ali poslije ovoga ako kompanija želi da potpiše ugovor sa nekim i želi da ih podstakne radi neke loše namjere, kao na primjer pokušavanje da preuzme ugovor koji je neka druga kompanija mogla da potpiše, to je nešto vrlo loše. To je loš nijet. Ne bi trebali to raditi, ali ako želi da dodijeli poklon poslije sklopljenog ugovora, to je samo ljudska interakcija. I to ne znači da zato što daju poklon da imaju loš nijet. To je da bi popravili svoje odnose i pokazali ljubav i poštovanje jedni prema drugima. Znači sve dolazi koji je vaš nijet, namjera. Moramo biti vrlo oprezni da naš nijet, naša namjera bude čista. Da časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: tahadu wa tahabu, razmjenjivanjem poklona povećava ljubav vjernih prema drugima. Moramo shvatiti baš kao što je gospodin Džahangir govorio, da najviše naš nijet, naša namjera igra ulogu. Moramo shvatiti šta je podmićivanje. Podmićivanje je prema definiciji kad vi shvatite da ne možete ili niste u stanju dobiti u ovome slučaju komercijalni ugovor. Da bi dobili ugovor vi onda pošaljete poklon. Da bi ta osoba promijenila svoje mišljenje, ali gledajući sa bilo koje strane to je neetički. Aside from, any other aspect, it's just unethical to actually do that. Znači, preispitati motiv tog poklona i mi bi uvijek se trebali okrenuti Allahu za svaku pomoć i ne bi nikad trebali se pokoravati drugim ljudima da bi dobili nešto u našu korist. Hvala vam za vaš odgovor. Nadamo se da smo odgovorili na pitanje gospodina Aziza. I hvala mu još jednom na lijepim komentarima. Sljedeće pitanje stiže od gospođe Dževerije Munir iz Kanade. Ovo pitanje je u vezi časnog Kur'ana i povezuje se sa tehnološkim razvojem oko nas. Jedan od razvoja je taj da je Kur'an sačuvan na MP3, audio knjige i tako dalje. Onda koja je svrha da se časni Kur'an uči na pamet? Kasid, ako ti možeš da odgovoriš. So given this fact, what is the significance and what is the purpose of memorizing the Holy Quran? Qasid, if you could explain that. Kao što si rekao, iz ovog pitanja možemo da zaključimo da postoji toliko fizičkih i kompjuterskih kopija, vjerovatno više nego ljudi. I naravno da će se ovo pitanje postaviti. Koja je potreba da učimo na pamet časni Kur'an? Da bi ovo razumjeli, moramo se vratiti u vrijeme časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i razmotriti zašto su ljudi učili na pamet časni Kur'an. Da li samo radi bojanja da neko ne bi promijenio tekst ili da sačuvaju časni Kur'an? Kad pogledamo u časnom Kur'anu postoje mnoga obećanja gdje Allah obećava da ja ili mi ćemo se brinuti da sačuvamo Kur'an. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mi smo oni koji će sačuvati ovaj Kur'an. Kad uzvišeni Bog uzme tu odgovornost, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je prirodno znao da ova odgovornost ne leži na njegovim ramenima.
Onda imamo i ovaj ajet koji ima prelijep sadržaj. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا تحرك به لسانك لتعجل به. Ne pomjeraj svoj jezik tako brzo kad učiš Kur'an. إن علينا جمعه وقرآنه. Zaista je na nama njegovo skupljanje i njegovo učenje. Uzvišeni Allah na mnogim mjestima objavljuje časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da odgovornost je na njemu da skupi ovaj časni Kur'an. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem i njegovi ashabi su znali da nije na njima da fizički sačuvaju časni Kur'an. Šta su ashabi časnog poslanika radili? Imali su ogromnu ljubav prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i preko njega voljeli su uzvišenog Allaha. I bilo je prirodno kad su ajeti bili objavljivani časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, kad god je novi ajet bio objavljen, oni bi ga učili napamet. I ta ljubav prema riječima uzvišenog Allaha je bila tu. I ljubav prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da su spontano učili napamet Božje riječi. Znači ljudi ne čuvaju Kur'an, uzvišeni Allah čuva časni Kur'an. That the safeguarding is being done. The safeguarding of the Holy Quran is being done by Allah the Exalted Himself. Mislim da riječ Kur'an ovdje igra veliku ulogu u objašnjavanju ovog pitanja. Gospodine Džahangir. Da, naravno, čitav Kur'an je nešto da se recituje, da se uči. Al-Kur'an znači čitati, učiti. Nešto što ne zavisi od softvera i hardvera, već nešto što je ljudska stvar, koja samo zavisi od Allaha, koji daje da ga ljudi vole i onda ga oni čuvaju. Ako zamislimo u vezi različitih situacija gdje može doći do čistih solarnih radijacija, ovo bi moglo da našteti elektronskim uređajima i mnoge stvari koje smo sačuvali bi mogle biti izbrisane. Nadamo se da se nikad neće desiti, ali na primjer nuklearni rat, i to bi izbrisalo informacije u određenom mjestu. Mi ne možemo niti se oslanjamo na tehnologiju. Kad bi svaka elektronska kopija Kur'ana bila uništena, i dalje bi bilo na Allahu da ga sačuva u ljudskom umu ili na pismenoj kopiji. Ljudi možda misle da je elektronska kopija više sigurnija, ali pismene kopije se mogu čuvati dugo vremena. Također postoje kopije Kur'ana skoro od početka Islama. 1400 godina poslije nam pokazuje da je Allah uzeo na sebe odgovornost čuvanja Kur'ana. Mislim da se ne moramo brinuti da ga sačuvamo elektronski. This goes to show that the Quran is something which Allah has taken upon Himself, as Qasid has said, to preserve. I don't think we need to worry about having it preserved electronically at all. Ta elektronska forma je vrlo korisna za nas, ali nije pod moranjem. Kao što je gospodin Džahangir rekao, to je knjiga koju ljudi vole da imaju u formi knjige, koja je sigurnija od elektronske, ali kopija koju mi držimo u našim srcima je vrlo sigurna. Hvala vam na vrlo širokom odgovoru. Sljedeće pitanje je prema temi časnog Kur'ana. Ovo pitanje nam stiže iz Gane. Svrha časnog Kur'ana, za koju Kur'an sam govori da je savršena knjiga, u koju nema sumnje i uputa je za bogobojazni. Znači, svrha objave je da je upućuje čovječanstvo. Ako je svrha objave, onda zašto neki ajati iz Kur'ana se smatraju mutašabihat? Gospodine Džahangir, ako možete nam objasniti šta mutašabihat znači i da nam objasnite u vezi ovoga. Explain also what mutashabihat means for the benefit of our viewers, and then also explain the answer to this as well. Vidite, nešto što je mutašabeh znači da sliči na nešto drugo. Al mutašabihat, stvari koje liče jedne drugima. Govorimo o sličnostima.
nešto što je slično drugom. Pričamo u vezi metafora i moramo shvatiti da časni Kur'an ima toliko ajeta koji su jasni, možete ih odmah razumjeti, ali ljudski izražaji nalaze najvišu formu u algoritmičkim metaforama i najljepši izraz ljudskog jezika je u ovoj formi. I vrlo je uzbudljivo da otkrijemo šta je ta osoba mislila napisati. Kao kad pogledamo na poeziju, kad je mistična i morate otkriti značenje, nego kad je napisana na jasan starinski način. To je jedan razlog zašto nalazimo mutašabihat. Postoji drugi razlog, možemo izraziti mnoga značenja sa ovakvim izrazima u ljudskom jeziku. Ako je jasan govor, možete imati jedno značenje, možda dva, ali ako je algoritmični jezik, onda možete imati mnoga značenja koja su totalno različita jedna od drugih. I zato se nalaze u Kur'anu, jer je ovo najviša forma izražaja koju možemo i zamisliti. Ovi izrazi dolaze od stvoritelja univerzima. Ovo uljepšava časni Kur'an. Hvala vam. Sljedeće pitanje stiže iz Amerike. Naš gledalac kaže, nedavno su imali skup kod nekih rođaka. Razgovarali su u vezi religije. Jedan mladi dječak je upitao sljedeće pitanje na koje niko od njih nije imao dobar odgovor. On se nada da ćete vi odgovoriti na ovo pitanje i ja sam siguran da hoćete. Dječak ih je upitao vrlo jednostavno pitanje: koja je bila potreba da Allah stvori čovječanstvo? Gospodine Jahangir, možete li nam odgovoriti? Prvo što trebamo reći jeste da Allahu nije potrebno ništa. Prema definiciji on ne treba ništa. On je el-Gani, sam dovoljan, apsolutno nezavisan o bilo čemu što postoji. Sve dolazi od njega, svakako mi zavisimo od njemu. Ovo pitanje bi trebalo biti postavljeno malo na drugačiji način. Trebalo bi biti zašto je Allah stvorio čovjeka. Naravno da Allahu ništa ne treba, ali je u njegovoj prirodi da stvara različita stvorenja koja on stvara da bi ga upoznali. I on je zbog toga rekao: ja sam bio skriven u blago, ali ja sam želio. Ovo je iz hadisa Kudsi gdje Allah govori poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i on nama prenosi kako je Allah njemu rekao: ja sam želio da budem spoznat, tako sam stvorio Adema. Adem je stvoren da upozna Allaha. Vidite, Allah je taj koji je stvara različita stvorenja i uputi ih prema višem i višem stepenu. Jedan od stepena je stepen svjesnosti gdje stvorenje prepoznaje Boga. Onda stepen gdje može da imitira Boga do nekog stepena prema svojoj granici, naravno. To je stepen Adama. Ovo je samo jedan aspekt da je Bog stvoritelj. Ne postoji zašto on to radi, zato što je on takav. On ne treba ništa, ali kaže ako hoće on može sve da uništi. Njemu ništa ne treba. Mi trebamo njega, ali je njegova priroda da bude stvoritelj. On uvijek stvara i jedno od njegovih stvorenja smo mi, čovječanstvo. U stvari, u ajetu kad Allah kaže: a ja nisam stvorio džinove i ljude osim da mene obožavaju. U sljedećem ajetu on govori: وَمَا أُرِيدُ مِنْهُمْ مِنْ رِزْقٍ وَمَا أُرِيدُ أَنْ يُطْعِمُونَ. Ja ne tražim opskrbu od njih, niti želim da oni mene hrane. Ovdje što Bog govori je da nas je stvorio, da ga obožavamo i da je to naša obaveza i da naše obožavanje nije za njega, nego za nas. Upravo smo prije ovog programa razgovarali da uzvišeni Bog je toliko milostiv, blagonaklon prema nama i dao nam je sve upute kako da ga obožavamo i ovo je kako ćemo mi da steknemo blizinu uzvišenog Boga. Nije da Bog treba nas, već mi trebamo njega.
Hvala vam na ovom odgovoru. Sljedeće pitanje dolazi iz Indije od gospodina Tanvira. On pita, koja je logika iza tejemuma, jer nas nečisti? Znači, koja je svrha tejemuma? Kad nemamo vode, uzimamo tejemum. Gospodine Jahangir, možete nam pojasniti? Prvo, prije nego što stupimo na namaz, praktikujemo nešto što nas pripremi za namaz. Priprema nas mentalno, fizički i duhovno. Sprema nas da stanemo ispred onoga koji je stvorio univerzum i sve druge svjetove. Znači, idemo ispred onoga koji zaslužuje najbolje prisustvo. Ne možemo zamisliti bolje ni više sveto pojavljivanje ispred bilo koga drugog. Moramo pratiti pravila koja će nas dovesti do molitve. Inače koristimo vodu da uzmemo abdest. Abdest ima nekoliko važnosti da nas pripremi za taj najspecijalniji sastanak. Fizički nas očisti, zato mi moramo biti pokraj drugih ljudi, također znači moramo da budemo čisti. Onda šta se desi ako nemamo vode? Jedna stvar koju ja volim u vezi islama jeste da je religija lahkoći. Islam je stvarno religija za svakoga, od svakog ekonomskog stepena koji možete zamisliti. U islamu nam ne trebaju svijeće, davanje, mise, krstovi, idoli, da bi se obratili Bogu. Sve je jednostavno, Bog kaže da koristimo vodu, ali ako ne možeš naći vodu, onda koristi čistu prašinu, što zovemo tejemum. Kad koristimo vodu, to je abdest. Ovo je da osoba simbolično uradi neke pokrete koje mi radimo kad uzimamo abdest sa vodom. Ali to je da smo psihički i duhovno spremni za namaz, zbog toga radimo tejemum, da stanemo ispred Boga. To je nešto što je Allah olakšao za nas, jer nekad nemamo vode, ali ne bi trebali samo početi klanjati. Ovo vam pokazuje kako ovo je vrlo važan simbolični čin pripreme za namaz. Da nije važno, ne bi bilo propisano kao zamjena, to je da se mentalno pripremimo prije namaza. But we have a replacement so that we remain in that spirit before we go into prayer. So it's very, very important. Ovo je također odgovorila na drugu polovinu njegovog pitanja koje je glasilo da li je čista zemlja uslov za tejemum, da li možemo potrati rukama po bilo kojem čistom mjestu, kao što ste vi već rekli da je ovo simbolično djelo koje je zamjena za abdest. Naravno da treba da bude čista prašina, a ne nešto što znamo zasigurno da je prljavo. Inače ljudi potaru zid, na primjer, jer tu mogu naći prašine i onda učine tejemum. Ali ovo je olakšica i ne moramo da idemo i da tražimo specifičan zid i tako dalje. Onda ova olakšica bi postala teškoća za nas. Mora biti nešto lahko. Možda Kasid želi da doda nešto u vezi ovoga. Da, čitao sam u vezi ovoga da kad dotaknemo prašinu ili kao u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem čistu zemlju, koristili su vrlo simboličan jezik, kao molitvu uzvišenom Allahu. O Allah, iako nemamo vode, podari nam je, jer ako nam je ne daš, postaćemo kao ova prašina. Tako da je vrlo simbolično za one ljude koje nemaju vode. And so it's a kind of symbolic language for those people who don't have water. Talking of allegories and similitudes. Yes. Of course, yes. Sljedeće pitanje dolazi iz Njemačke. Pitanje je u vezi namaza. Gledaoc pita zašto u toku dana u namazu ne učimo naglas, a za sabah, akšam i jaciju učimo naglas. Kasid, možeš li nam ti odgovoriti na ovo pitanje? Vidite, ne nalazimo direktan odgovor u vezi ovoga, ali je bila praksa časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem.
koju mi praktikujemo i mi vjerujemo da je što god je on radio, da je direktno od uzvišenog Allaha. Znači, ova praksa je radi nečega i mi moramo da razmislimo u vezi ovoga. Ako zaista razmislimo u vezi slušanja Kur'ana na sabahu, akšamu i jaciji, moramo priznati da je vrlo lijepo slušati Kur'an u ovo vrijeme. Hazreti Halifetul Mesih IV je to lijepo usporedio kao cvrkut ptica izutra i navečer. To je nekako gdje to učenje i priroda se sklapaju. Inače, u to vrijeme je vrlo tiho i svi su opušteni. Ali kao što sam rekao, nema tačno napisano zašto se uči Kur'an na glas u to vrijeme. To je za nas da razmislimo. Što sam ja primijetio, pogotovo u gradovima, u džamiji u to vrijeme, znači i mnoge džamije nemaju mikrofone i tako dalje. Ima previše zvuka izvan džamije u to vrijeme i ako imate mikrofon, nećete čuti učenje Kur'ana jasno. Na nekim mjestima je vrlo loše da jedva možete da čujete kad imam izgovori Allahu Ekber. To je vrijeme kad su svi zauzeti. Zbog toga se Kur'an uči u sebi i imam samo govori Allahu Ekber. I samo naglašavanje za različite pozicije u namazu. A kao što si ti govorio, u to vrijeme ne možemo čuti pjevanje ptica. Ovo jeste religija prirode i prirode čovjeka. I mislim da je i ovo jedan od razloga da se ne uči na glas. Da, želim da spomenem da je učenje Kur'ana na glas u zoru spomenuto u časnom Kur'anu i da će nas to čekati na sudnjem danu, to naše učenje. Allowed at the time of Fajr is something that will be of, it will be something that will give witness on the day of resurrection, to Allah the Almighty. The specific word being mashhuda. Inna Quran al-Fajr kana mashhuda. Da, Islam ima ravnotežu i u namazima. U nekim imam uči na glas, a u nekim ne. Tako da mi možemo učiti na svoj način i svoj izbor sura. I kao što ste vi, gospodine Džahangir, spomenuli, Islam je vjera lahkoće. Hvala vam i na ovom odgovoru. Sljedeće pitanje je stiglo iz Velike Britanije od gospodina Haruna. Pita u vezi zakletvi i obećanja. Zbunjen je u vezu ovoga. Da li nam je dozvoljeno da kažemo Allahu, ako me pomogneš, uradit ću ovo ili ono? Naravno, gledalac kaže, znam da ne smijemo pitati za haram stvari, ali čitav taj koncept zaklinjanja i obećavanja mi izgleda loše, jer ne slažem se da je ispravno da se cjenkamo sa Allahom. Da li je zakletva cjenkanje sa uzvišenim Allahom? Koji je stvarni koncept ovoga? Da, moram reći da ne možemo se miješati ni u čiju vezu između te osobe i gospodara. Ljudi nekad kažu smiješne stvari. Jednom je jedan misionar rekao kako je čuo od starijeg misionara da je rekao Bogu, bolje to sad uradi odmah ili će biti vrlo loše. To se tako tad desilo i šta ćete, dese se stvari, ali moramo se zapitati da li bi mi to željeli da učimo našu djecu tako da razgovaraju sa Bogom. Ovo je vrlo osobno i mi se ne miješamo u ovo, ali na drugi način mi moramo reći da mi ne posjedujemo ništa s čim bi se mogli cjenkati sa svojim gospodarom. On je najuzvišeniji, mi se ništa ne pitamo. Vrlo je smiješno da mi kažemo Bogu, ako ti uradiš ovo, mi ćemo uraditi nešto drugo. Ali Allah će nam reći, ja ne trebam ništa, baš kao što smo razgovarali malo prije. I da mu ponudimo čitav svijet i univerzum, njemu ne treba ništa. Malo je nelogično da ovako razgovaramo s njim.
Ali postoji nešto što možemo uraditi, kao na primjer udjeljivanje sadake. Znači, da bi pridobili Božju milost, mi dajemo milost Božjim stvorenjima. Znači, kažemo Allahu, mi dajemo tvojim stvorenjima kojima je pomoć potrebna. Onda te molim da i ti uradiš nešto za mene. Ali nikad ne kažem ako ti to nama ne ispuniš da mi nećemo njima dati. To bi bilo vrlo ružno ponašanje prema Allahu. Ali je normalno nekad da iz naših usta izađu neke riječi koje, kao što sam rekao na početku, Gospodaru, ako ti uradiš ovo za mene, ja ću za tebe. Ali to je nešto vrlo ljudsko. Ali šta je najbolje jeste da udjeljujemo Allahovim stvorenjima i da se nadamo Allahovoj milosti. Apsolutno, samo da nastavim poslije gospodina Džahangira, da ako vi kažete Gospodaru i postavite uslov, ne mora značiti da će taj uslov otići u vašu korist. Znači, ako Allah ne ispuni vašu želju, onda vi što ste obećali Gospodaru nećete to ispuniti, razočarat ćete se i tako dalje. A to nije u islamu preporučeno, jer mi moramo se uvijek nadati i biti zadovoljni Božjom odredbom. Baš tako kao što ti govoriš. Mi možemo nešto tražiti, a ta stvar možda nije dobra za nas. A Allah koji je sveznajući zna da to nije dobro za nas. Recimo, na primjer, dijete pita roditelje da dotakne rukom vatru. Oni naravno da neće to dozvoliti jer to nije dobro, a dijete misli da je to dobra ideja i oni će mu dati nešto drugo da radi. Također Allah ne daje nam nekad što smo zatražili, ali da daje nešto što je još bolje za nas. Znači, nikad ne bi trebali postavljati uslove Bogu za nešto što se može okrenuti da je vrlo loše za nas. I Allah nikad neće prihvatiti nešto što je loše za nas. Trenutni halifa je nedavno spomenuo u svojoj hudbi da ne trebamo govoriti da naše molitve Bog ne čuje. On čuje svaku našu molitvu, ali nekada one nisu dobre za nas. Vraćajući se na ideju u vezi sjenkanja, mi znamo da je uzvišen Allah Đelšanuhu nam dao sve, ovaj univerzum, da živimo u njemu. Dato nam je bez traženja i moljenja. Zašto sad da uzmemo praksu da kad nam nešto treba da se sjenkamo? Zašto ne koristimo atribute Ar-Rahman, Ar-Rahim i da tražimo Allahu milost bez sjenkanja? Nadam se da smo odgovorili na gospodina Harunovo pitanje. Idemo na sljedeće pitanje, također stiže iz Velike Britanije od gospodina Asima. On pita u vezi predskazanja Dželali Mesih. Ako nam možete reći više u vezi ovoga i objasniti šta znači Dželali Mesih. Dželali Mesih se odražava, na primjer, ako usporedimo vrijeme Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, koje je bilo Dželali, kao inspirativno i moćno vrijeme. A vrijeme obećanog Mesije je bilo prelijepo. Dželali, ne mogu da nađem tačnu riječ kojom želim da ovo objasnim. To je nešto što je mehko, lijepo, nježno. Znači, poruka u vrijeme časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem je došla kao nešto inspirativno i moćno. A u vrijeme obećanog Mesije alejhi selama došlo je kao da predstavimo ljepotu islama, da bi pridobili ljude sa ljubavlju i pažnjom. Da, to je tako kako mi analiziramo i upoređujemo, i znači Dželali Mesih je neko ko će upozoriti svijet. I bit će vrlo jasan u vezi tog opominjanja i reći će svijetu da nešto dolazi. I obećani Mesija alejhi selam je rekao u vezi ovoga u jednom od njegovih pisanja. Ovo predskazanje ima kao uslov, kao moglo bi se desiti. On je rekao, baš kao što ja vjerujem da sam ja Mesija, ja također vjerujem da može biti još hiljadama Mesija.
On je također rekao da Mesija može doći koji će biti dželali u njegovom načinu. U vezi ove teme, naš trenutni halifa, vođa Ahmedija zajednice, halifatul Mesih V, je bio upitan u vezi ovoga šta ovo znači. I on je rekao zato što je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem posljednji koji je donio objavu, dželali Mesih mora biti iz njegovog umeta. Zbog toga što je obećani Mesija sljedbenik poslanika sallallahu alejhi ve sellem i poslanik koji zavisi od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, halifa je objasnio da Ahmedija hilafet će ostati do sudnjeg dana i iz te linije da će biti dželali Mesih koji će dobivati objave i naredbe od Allaha dželešanu. And a Khalifa could be told and instructed by God Almighty to stand up and take this forthcoming stance. Hvala na odgovoru. Nadam se da smo odgovorili pitanje gospodina Asma. Pričali smo ranije dok smo govorili o konceptu Boga. Govorili smo o osjećaju da nemamo nade. Gospodin Fehim Nasir iz Velike Britanije pita u vezi ovog osjećaja da nemate nade. On kaže da se osjećamo tako bez nade, smatra se grijehom i znamo da mi nikad ne bi trebali biti bez nade u Allaha. Ali svako nekad izgubi nadu. On daje primjer da nekad nema nade da osoba ozdravi ako ima tešku bolest. Ili ako je slijepa, ne mogu biti izliječeni. Znači, za nekoga u ovoj situaciji, kako ovo može postati grijeh ako ostane bez nade? So for someone in that situation, how can this become a sin if they become hopeless or have that feeling of hopelessness? Znači, ovo je nešto protiv učenja časnog Kur'ana. Časni Kur'an nas uči: ne gubite nadu u Allahovu milost. Iz ovog ajeta nalazimo da nikad ne bi trebali gubiti nadu u Allaha. Neizbježljivo je i vrlo je prirodno da smo nekad razočarani, tužni, vidimo iz života časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kad je njegov sin Ibrahim preminuo, tu su bili prisutni mnogi ashabi i kad je poslanik ga ukopavao, suze su mu počele liti niz lice. Jedan ga je ashabu pitao: ja Resulallah, o Božji poslaniče, šta je to? Zašto plačeš? Poslanik mu je rekao: ovo je Božja milost. Ovo je nešto što je u nama kao milost od Boga. Ali mi ne smijemo ništa govoriti protiv Božje odredbe nikada. I uvijek smo spremni stajati ispred Božjeg određenja. I mi ovaj primjer vidimo u životu obećanog Mesija alejhiselama koji je također imao djecu koja su mu umrla. Šta treba da shvatimo jeste, ako smo vezani previše za ovaj svijet, bit ćemo razočarani. Jer nam je to spomenuto u Kur'anu. Svi i sve stvari sa ove zemlje će da nestanu. Sve nestaje, znači ako se vežete previše za ovaj svijet, bit ćete razočarani. Postoji praktičan način, naravno stvar ovo je teorija toga, ali postoji praktičan način ako ste razočarani, depresivni i tako dalje. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dao vrlo jednostavan način. Gledajte na one koji su ispod vašeg stepena. I onda nećete biti nesretni, jer sreća i zadovoljstvo su vrlo subjektivni. Kad pogledamo na one koji pate, mi vidimo da smo mi u boljem stanju od njih. Onda smo mi zadovoljni, ali kad pogledamo na one koji imaju bolje stvari od nas, onda mi postajemo nezadovoljni. To će nas dovesti do nezadovoljstva, zato je on rekao: uvijek gledajte na one koji su ispod vas. Znači, slijepa osoba može reći da je on u patnji jer je rođen bez vida, ali onda može neko biti koji je slijep i plus još nešto da ima. Znači, ovo bi nam trebao biti primjer. Znači, niko ne može da kaže da je on na vrhuncu nečega. Uvijek ćemo naći da je neko iznad nas u nekom smislu.
Čak i slijepa osoba može da bude u nekom smislu bolja od osobe koja vidi. Znači uvijek bi trebalo da gledamo na one koji su ispod nas tako da ostanemo zadovoljni u našim životima. Ostajemo na konceptu u vezi Boga i sve što se odnosi na ovu temu. Gospodin Jasir iz Amerike pita interesantno pitanje u vezi ovoga. Njegovo pitanje je u vezi širka. Zašto je rečeno za širk da je najmrže djelo koje neće nikad biti oprošteno ni u kojem slučaju? Nemusliman mu je rekao, zar Bog nije onda sebičan da naredi nešto ovako? Ovo je nešto što smo ranije spominjali. Kasid, možeš nam pojasniti? Vrlo interesantno pitanje i što je meni privuklo pažnju je sebičnost. Moramo razumjeti šta je sebičnost. Sebična osoba je ona koja uvijek gleda šta je za njegovu korist. Ali što se tiče Boga, već smo o tome razgovarali u ovom programu, Bog ne treba ništa od nas što on već ne posjeduje. Šta je onda što Bog želi od nas? Svrha našeg postojanja, kao što je Bog rekao, jeste da ga obožavamo. Znate, Božji atribut Halik, što znači stvoritelj. Znači, svrha tog stvaranja ovog svijeta jeste bilo da stvori čovjeka. I stvarati različita stvorenja, to je nešto što Bog radi i ako gospodin Džahangir može da doda nešto još na ovo. Da, to je jedna stvar, ali druga stvar je širk. Znači, neki žele da uzimaju Allahove atribute kao što je stvoritelj. I oni vjeruju da neke druge stvari ili osobe, one imaju uzrok u stvaranju. Ali šta se dešava kad imamo takvo mišljenje jeste da se naša duša dijeli, naša lojalnost na dvije strane, Bogu i tim drugim stvarima koje mislimo da imaju povezano sa stvaranjem. To je vrlo loša stvar za našu dušu, jer umjesto da se uvijek zahvaljujemo Bogu, mi ćemo početi da se zahvaljujemo također nečemu drugom. Još jedan problem iz ovoga jeste ibadet. Mi trebamo da obožavamo Boga, ali iz ovoga će doći problem jer mi trebamo da oponašamo Boga, da uzimamo njegove kvalitete. Ako mi kažemo da Bog dijeli stvari sa drugima, onda mi njega omalovažavamo. A ako počnemo ponašati ovaj način, onda će naša duhovna strana da bude u patnji. Konačno još da kažem, još jedna posljedica širka. Ako mi vjerujemo da Bog dijeli svoje atribute sa drugima, onda to znači da su poslanici Božji nama lagali. Jer su oni nama svi došli i rekli da on ne dijeli svoje atribute sa drugima. Ako mi kažemo da on dijeli te atribute, onda mi ne poštujemo ni jednog Božjeg poslanika. A mi znamo ko je god protiv onih koji su poslani od Boga je protiv njega samog. Toliko različitih problema će se stvoriti iz širka. Zbog toga Allah kaže da je najgori grijeh koji on neće oprostiti. Što znači da će toliko utjecati na vas i vašu dušu, da nema oprosta za vas kad je vaša duša toliko razorena sa ovim. Zbog toga ovo je grijeh koji mi moramo da odbacimo kompletno. Jer Bog je jasno rekao u časnom Kur'anu, onaj ko se potpuno osloni na njega, ta osoba bi trebala da zna da je Bog dovoljan za njega. Kad nam je Bog dao univerzalnu poruku da ja sam dovoljan za vas, ja slušam vaše molitve, ja vam dajem sve, moramo shvatiti da Bog ne samo da sluša naše molitve, ali da on može da odgovori na njih. Znači, kad gledamo na širk,
Mi imamo obećanje od Gospodara da je On taj koji nam daje sve, koji sluša naše molitve i to. Znači, taj širk bi trebao potpuno da bude otklonjen iz našeg života. I trebamo da budemo ti ljudi koji testiraju ovo i vide moć uzvišenog Allaha. Hvala vam još jednom na vrlo detaljnom odgovoru. Nažalost, stigli smo do kraja ove emisije. Želim da vam se zahvalim što ste bili moji gosti i za vaše vrlo jasne i detaljne odgovore. Također hvala našim gledalcima koji su nam poslali njihova pitanja i na njihovim lijepim komentarima. Samo da vas podsjetim da nas možete kontaktirati na e-mail adresu faithmatters@mta.tv i možete nam se javiti putem faksa. Također, naše prijašnje emisije možete naći na YouTube kanalu MTA Online 1. To bi bilo sve od nas za danas. Od sviju nas iz London studija. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.